Veliki pozdrav svim gledocima Arene Sport, moje ime je Stevan Mačkić. Treći dan takmičenja u Areninoj Ligi šampiona uživo sa stadiona fudbalskog kluba Bežanija na Novom Beogradu. Posle prva dva dana takmičenja, prošle nedelje već se izdvojilo nekoliko timova koji su pokazali da će biti ozbiljni konkurenti za titulu prvog šampiona takmičenja koje organizuje najveća regionalna sportska televizija. Današnji program počinjemo susretom u grupi A. Milan Rakić, nominalni domaćin na ovom susretu, dočekuje osnovnu školu koja se nije pojavila prošle nedelje, Marko Orešković. Milan Rakić posle dva poraza od Laze Kostića i Duška Radovića ima imperativ pozitivnog rezultata pred početak ovog susreta. Glavni arbitar Miodrag Mitrović je okupio dva tima. Uskoro ćemo videti i stanje na tabeli, pre toga parovi današnjeg programa, dakle od 10 časova Milan Rakić protiv Marka Oreškovića, pola sata kasnije Mladost igra protiv Sterije, utakmica iz grupe B. Posle toga u 11.30 Marko Orešković dočekuje Lazu Kostića, u 12 časova Kralj Aleksandar I igra protiv Branka Radičevića i poslednji meč dana Duško Radović protiv Marka Oreškovića. Stanje u grupi A. Ekipa Laze Kostića, maksimalan učinak za sada, sledi Duško Radović, na trećem mestu Marko Orešković i četvrti Milan Rakić. Osnovna škola Laza Kostić ostvarila je dve pobede prošle nedelje u duelima sa vršnjacima iz Duška Radovića. 4-2, sjajna partija Đorđa Ivanovića koji je postigao dva pogotka na tom susretu. Laza Kostić je takođe pobedio osnovnu školu Milan Rakić sa 4-1. Teodor Zirojević je takođe bio dvostruki strelac na tom susretu. Ivanović je dao još dva gola i na listi strelaca on je trenutno igrač koji se izdvaja. Jedini pogodak za Milan Rakić postigao je Aleksandar Kovačević, koji će i danas protiv Marka Oreškovića biti glavna pretnja po njihov gol. U trećoj utakmici dana osnovna škola Duško Radović je savladala ekipu Milana Rakića sa 3-0. Mihajlo Protić, Viktor Cimeša i Andrej Tomić bili su strelci na tom susretu. Samo dan kasnije akcija se nastavila i u grupi B. Osnovna škola Mladost je bila ubedljiva na otvaranju protiv osnovne škole Kralj Aleksandar I. Bilo je 4-1 posle preokreta. Filip Savković je postigao jedini pogodak za goste. Dušan Milanović, Ognjen Petrović, Pavle Filipović i Uglješa Ragač su bili strelci za Mladost. U drugom susretu B grupe Branko Radičević je bio bolji od osnovne škole Jovan Sterija Popović, koja se nalazi nedaleko od ovog stadiona. Janko Bakalović i Ilija Đanić su bili strelci. Interesantno je bilo i u susretu škole Jovan Sterija Popović i Kralj Aleksandar I, koja je pripala Steriji 3-2 i u poslednjoj utakmici prošle srede prava goleada i utakmica sa najviše golova. Bilo ih ukupno 9 u duelu Branka Radičevića i Mladosti. Pobedu je odnela osnovna škola Branko Radičević. Vrlo brzo ćemo videti i sastave dva tima. Ponovim još jednom, glavni arbitar Miodrag Mitrović, koji je sudio na nekim mečevima Srpske lige. Što se tiče sastava za Milan Rakić, Ognjen Vujković je na golu, u odbrani Ćosić iz protiva, na sredini terena Kalaba i u napadu Kovačević i Veličković. Ostatak sastava čine Mihajlo Pavlović, Luka Jeftović, Denis Protiva, Mateo Veličković, Luka Dujić, Kristijan Kordić i Mane Milošević. Za osnovnu školu Marko Orešković, na golu je Stamenić, u odbrani Kostić, Pokrajac i Velinović i u napadu Stanojević i Pavlović. Stanojević koji nastupa za Bežaniju i Pavlović, prvotimac IMT-a. Počeo je susret, prvi napad za osnovnu školu Milan Rakić. Veličković je pokušao da probije, evo odmah kontre, nešto između udarca i centaršuta Pavlovića. Gol aut. Ćosić će pokrenuti novi napad za osnovnu školu Milan Rakić. Lopta odlazi u aut. Stadion fudbalskog kluba Bežanija, domaćin ovog takmičenja.
stadion koji se nalazi u neposrednoj blizini Bežanijske crkve, odnosno crkve Svetog velikog mučenika Georgija. 21 stepen trenutno, idealni uslovi za igru, dobra intervencija, sjajno iskakanje sprotive, bit će prekid, korner za osnovnu školu Marko Orešković. Kapiten Stevan Pavlović će izvesti prekid. Pavlović, kao što sam rekao, prvotimac IMT-a. Pavlović u gužvu. Miodrag Mitrović kaže da lopta pripada Oreškoviću. Dva najbolje plasirana tima prolaze u narednu fazu. Igra se dva puta po 10 minuta od nokaut faze, dva puta po 15. Presečena lopta na sredini terena. Još jednom lopta kod Pavlovića. Za sada napadi osnovne škole Marko Orešković idu uglavnom po toj levoj strani. Trener ove osnovne škole je Nikola Ljubičić. Sa druge strane njegov kolega Sveta Marković. Nije pravio previše promjena u odnosu na prošlu nedelju. Brzo izveden aut Pavlović. Pavlović udarac i evo gola! Stevan Pavlović. Treći minut. Kapiten preuzima odgovornost. Prvi gol za Pavlovića u ovom izdanju Arenine Lige šampiona. Udarac u bliži ugao. Ništa nije mogao Vujković. Udarac sa pola terena. Hvata to Stamenić. Inače, Veljko Stamenić, čuvar mreže fudbalskog kluba Kampione. Kreću nominalni gosti iz zadnje linije. Nije prošao ovaj pas Kostića. Tek nas očekuju uzbuđenja kad govorimo o ostalim grupama C i D. Danas će dosta toga biti poznato. Rekao sam već da se prošle nedelje izdvojilo nekoliko timova. Svakako su najviše pokazali osnovna škola Laza Kostić i Branko Radičević. Novi aut. Potpuno kontrolišu igru u ovim momentima osnovci iz škole Marko Orešković. Duga lopta pred kazneni prostor. Dobra intervencija Ćosića. Ognjen Ćosić, fudbaler Jedinstva iz Surčina. I prošle nedelje imao dosta defanzivnih zadataka. Ovde još jednom Pavlović probija. Nema prekršaja, kaže Miodrag Mitrović. Prilika za polu kontru Rakića. Od svega aut. Arenina Liga šampiona je naravno u sklopu akcije Arena Channels Group. Moje pravo da biram sport. Po uzoru na UEFA-inu Ligu šampiona imali smo i žreb. Dobro izveden aut. Interesantna ideja Ćosića. Tražio je Kalabu u kaznenom prostoru. Lako gube loptu na sredini osnovci iz Oreškovića. Udarac Aleksandra Kovačevića. Jedini strelac za Milan Rakić prošle nedelje. Desetka Aleksandar Kovačević. Njemu je ovo dobro poznat teren s obzirom da nastupa za Bežaniju. Ćosić do Kovačevića. Kovačević. Ovo je napamet odigrao Pavlović. Polovina prvog dela. Pogotkom Pavlovića. Osnovci iz škole Marko Orešković vode na stadionu Bežanije. Sada se težište igre u potpunosti prebacilo na polovinu Milana Rakića. Aut izvodi Pavlović. Dobro građenje.
Mora brzo da izbaci loptu sprotiva, lepo je to uradio, kontra 2-1. Ubačena lopta, ali nije stigla do Kalabe. Iako je u najavi rečeno da će Kalaba igrati u sredini, kako je počeo meč, prebacio se u napad. Izuzetno ofanzivna formacija Rakića, koji, ponavljam, mora da napravi ovde dobar rezultat da bi ostao u konkurenciji za prolaz dalje. Težak poraz od Laze Kostića, 4-1, i od Duška Radovića, 3-0. Dugo je putovala lopta. Miodrag Mitrović kaže da ona pripada osnovnoj školi Milan Rakić. I osnovna škola Milan Rakić se na ovom stadionu osjeća praktično na domaćem terenu, s obzirom da je na svega 50-ak metara odavde ta osnovna škola, a blizu je i Jovan Sterija Popović. Vidjet ćemo da li će se te dve osnovne škole ukrstiti možda u nokaut fazi. Pokušaj pokrajca. Polako ističe sedmi minut. Vujković. Prihvata loptu Pavlović. Nije bio loš pokušaj. Lopta odlazi preko gola. Dobra taktika Nikole Ljubičića. Strpljivi pozicioni napadi osnovne škole Marko Orešković. Rakić uglavnom preti iz kontre. Još jednom je morao da interveniše Vujković. Nekoliko odbrana Ognjena Vujkovića. Da nije bilo njega na golu, rezultat bi verovatno bio i ubedljiviji u korist Marka Oreškovića. Ukupno 32 utakmice će se odigrati u Areninoj Ligi šampiona. Pošto izvedeno, kreće napred Kalaba, ali lako je zaustavljen. Kalaba, video je kretnju Veličkovića. Veličković, kakva prilika. Možda i najbolja za Milan Rakić u prvom poluvremenu. Korner izvodi Mateja Veličković, takođe fudbaler Bežanije. Veličković, mislim da je želeo da pokuša direktno na gol. Deveti minut. Lepu priliku je imao Veličković maločas. Velinović. Može li Orešković možda do drugog gola u završnici prvog poluvremena? Dobar posao u odbrani iz protive. Kalaba. Dobar dribling. Izbacio je loptu iz protiva daleko od gola. Period dobre igre Milana Rakića u napadu, ali veliki problemi u odbrani se nastavljaju. Ukupno 8 primljenih golova za sada osnovne škole Milan Rakić. Kovačević. Kovačević. Predugo je zadržao loptu, ali prelepo petom do Kalabe. Ovo će biti verovatno i poslednja prilika u ovom delu igre za osnovce iz Milana Rakića. Ne može biti zadovoljan Sveta Marković, trener ove osnovne škole. Lako primljen gol u trećem minutu. Sada skok Pavlovića. Miodrag Mitrović gleda na sat. Kalaba. To je to što se tiče prvog dela igre. 1-0. Prednost osnovne škole Marko Orešković, strelac Stevan Pavlović u trećem minutu. Vrlo brzo vidjet ćemo i statistiku prvog poluvremena. Poluvreme u kojem je osnovna škola Marko Orešković potpuno kontrolisala igru. Vidite i po posedu lopte koji tim je bio konkretniji.
Nije bilo previše posla za Miodraga Mitrovića. Odlična partija i Ognjena Vujkovića, bez obzira što je primio gol, imao je tri sjajne intervencije. Uskoro gledamo hajlajce. Početak utakmice i pogodak Pavlovića, fudbalera IMT-a. Udarac u bliži ugao, lepo je sebi stvorio prostor i završio akciju. Nakon toga nekoliko pokušaja osnovne škole Milan Rakić. Naravno, centralna figura je Aleksandar Kovačević. Od njega je sve kretalo u igri ove osnovne škole. U završnici poluvremena Veličković je imao možda i najbolju priliku za Milana Rakića. Kratak predah, pa se vraćamo na stadion Bežanije za drugo poluvreme. Sve je spremno za početak drugog poluvremena duela A grupe Arenine Lige šampiona. Nakon prvih 10 minuta osnovci iz Marka Oreškovića vode pogotkom Pavlovića iz trećeg minuta. Pavlović sada gubi loptu, evo udarca. Odmah prilika za Rakić. Još jedan šut. Izgleda je bilo igranje rukom. Pokušaj Aleksandra Kovačevića pre toga. Dobar udarac Denija Sprotive. Sve prekide u timu Milana Rakića izvodi Aleksandar Kovačević. Prvotimac Bežanije. Kovačević! 1-1. Kovačević donosi izjednačenje. Njegov drugi gol u Areninoj Ligi šampiona. Desetka Milana Rakića preuzima odgovornost. E, sada da vidimo kakav će biti odgovor Oreškovića. Kada već govorimo o listi strelaca, Đorđe Ivanović iz osnovne škole Laza Kostić ima 4 gola. Janko Bakalović iz Branka Radičevića takođe 4 pogotka. Po 3 imaju Teodor Zirojević iz Laze Kostiće i Ognjen Petrović iz osnovne škole Mladost. Čak 5 igrača sa po 2 gola. Vidjet ćemo kako će danas biti raspoloženi golgeteri. Prošle nedelje je bilo zaista dosta pogodaka. Verovatno najlepši postigao je Teodor Zirojević upravo prvog dana takmičenja. Pavlović još jednom gubi loptu. Novi napad Marka Oreškovića kreće preko golmana Stamenića. Još jednom izgubljena lopta u opasnoj zoni. Promašio je sada Kovačević. Ovo je bila lepa prilika za preokret Milana Rakića. Vreme je za korner. Kovačević do Kalabe. Kalaba namestio se na desnu nogu. Odbranio je Veljko Stamenić. Biće ovde još mnogo uzbuđenja do kraja. Ali konkretnije su ušli u ovo poluvreme osnovci iz Milana Rakića. I stigli su do gola. Prekršaj na sredini terena. Oboren Veličković. I još jedno pravilo koje je vezano za nokaut fazu je da će se, ukoliko nema pobednika nakon dva poluvremena po 15 minuta, odmah izvoditi penali. Između mečeva za treće, odnosno kasnije prvo mesto, imaćemo i revijalnu utakmicu. Kovačević pokušava, ovoga puta je spreman bio Veljko Stamenić.
Duga lopta ka Pavloviću. Nije dobro ušao u ovo poluvreme. Kapiten osnovne škole Marko Orešković. Sa druge strane, velika prilika za Kovačevića. Kakav solo prodor. Gledamo još jednom slalom Aleksandra Kovačevića. Nema promjene rezultata. Ističe 14. minut. Samo na kratko. Osmica osnovne škole Marko Orešković. U pitanju je Mihajlo Projković. On je dobio priliku u drugom poluvremenu. Danas ukupno 5 utakmica. Pratimo mečeve iz grupa A i B. Slobodan udarac za Marko Orešković. Tri fudbalera pored lopte, direktan pokušaj i gol. Pavlović. Nije dugo trajalo radovanje osnovaca iz Milana Rakića. Orešković ponovo vodi, a strelac je Pavlović, njegov drugi pogodak na ovom susretu. Pametno je šutirao, oštro po zemlji, nije ni stigao da reaguje Ognjen Vujković. Nije stigao do lopte Veličković. Neće se ovde zaustaviti osnovci iz Oreškovića. Pavlović. Sve je želeo sam. Možda je bilo i boljih opcija u ovom napadu. Prošle nedelje osnovna škola Marko Orešković nije igrala, jer je bila na ekskurciji. Sa druge strane, dva susreta su odigrali osnovci iz Milana Rakić i oba su izgubili. Situacija ni sada nije dobra, ali imaju ovde dovoljno vremena da urade nešto do kraja. Aut izvodi iz protiva. Evo povratnog pasa, neće stići lopta do Kalabe. Prostor za kontranapad. Pavlović lepo na stranu. Vraća loptu pomalo i rizično Kostić. Projković, udarac, prelep prijem i onda pokušaj koji je odbranio Ognjen Vujković. Interesantno, čuvar mreže Milana Rakića. Nema klub trenutno, ali verujem da posle ovakvih izdanja u Areninoj Ligi šampiona sigurno će biti zainteresovanih. Korner za Orešković, izveo ga je kapiten Pavlović. Kovačević. Ube loptu osnovci iz Rakića u opasnoj zoni. Još jednom je morao da interveniše Pavlović. Kovačević izgubio je loptu, ali onda ispravlja svoju grešku. Ali ovde prekršaja? Ne. Odmahuje rukom Miodrag Mitrović. Pavlović dosta oštrije igra u drugom poluvremenu. Sve vreme aktivan kraj aut linije Nikola Ljubičić, trener osnovaca iz Marka Oreškovića. Pavlović! Hat-trick! Kakva partija Stevana Pavlovića, fudbalera IMT-a. I sada sa tri pogotka izbija na deobu drugog mesta u Areninoj Ligi šampiona po broju golova. Da li mogu ovde nešto do kraja da urade osnovci iz Milana Rakića? Evo kontre za Orešković, povratni pas, velika je prilika i četvrti gol za Pavlovića. Kako igra ovaj momak? Očigledno posebno inspirisan ovom susretu.
Zna se kome ide nagrada za igrača utakmice i još jednom prodor po desnoj strani. Asistencija za Mihajla Projkovića i gol Pavlovića, koji verovatno i stavlja tačku na ovaj susret. Nakon 4-1 u duelu sa Lazom Kostićem, eto, osnovci iz Milana Rakića još jednom primaju 4 gola. Pokušaj centar šuta. Dobra intervencija Ćosića. Počeo je poslednji minut. Sjajan dribling, udarac. Nije prošao pokušaj Mihajla Projkovića. Imaće Milan Rakić poslednji napad. Dobro su počeli ovo poluvreme, izjednačili na vreme, pogotkom Kovačevića, ali onda ponovo pad u igri i to su iskoristili njihovi vršnjaci iz Oreškovića. Manje od 30 sekundi do kraja, Pavlović pokušao iz prve. Najviše golova jednog igrača na jednom susretu. Evo momka koji je rešio ovu utakmicu. Stevan Pavlović iz fudbalskog kluba IMT. Kovačević kreće napred. Kovačević, udarac u bliži ugao. I mislim da je to to. Što se tiče duela grupe A, osnovna škola Marko Orešković upisuje prve bodove u Areninoj Ligi šampiona. Pobeda 4-1. Sva četiri gola za Marko Orešković postigao je Pavlović. Jedini pogodak za Milan Rakić delo je Aleksandar Kovačević. Pogled na statistiku. Posjed je ostao na strani Oreškovića. Više udaraca, ali zanimljivo više pokušaja u okvir gola osnovaca iz Rakića. Međutim, na kraju ipak težak poraz. Još jednom 4-1, kao i u duelu sa osnovnom školom Laza Kostić. Evo hajlajca. Bolje su otvorili osnovci iz Oreškovića, poveli već u trećem minutu pogotkom Pavlovića. Ovo je taj trenutak. Fudbaler IMT-a koji ako nastavi ovako, verujem da ćemo ga uskoro gledati i u Mozart Bet Superligi Srbije. Još jedan pokušaj Pavlovića. Na startu drugog dela izjednačenje Milanu Rakiću donosi Aleksandar Kovačević, fudbaler Bežani, njegov drugi gol na turniru. Nijedan je dao i u duelu sa osnovnom školom Laza Kostić. Ovo je odbrana Stamenića. Novi gol. Slobodan udarac. Ovde je lepo izveo prekid Stevan Pavlović. Pokazuje zaista odličnu igru na ovom susretu. Dobar u duelima, sjajan u prekidima. A da ne govorimo o duel igri i 1 na 1. Dakle, prvi bodovi za Marko Orešković. Za sada u grupi A. Po partijama su se naravno izdvojili osnovci iz Laze Kostića, ali videli smo i kakvu igru su pokazali osnovci iz Oreškovića. Ovo je pogodak Pavlovića na asistenciju Projkovića. Biće interesantno videti duel Oreškovića i Laze Kostića. Verovatno meč koji će odlučivati o prvom mestu. Toliko za sada što se tiče ovog susreta. Napravit ćemo kratak predah, pa se onda posvećujemo akciji u grupi B.